Vijesti Srpske radiotelevizije. Uvaženi gledaoci, vi pratite Vijesti Srpske televizije. Danas su duhovske zadušnice koje po kalendaru Srpske pravoslavne crkve uvijek padaju u subotu oči Trojica, odnosno praznika silaska Svetog Duha na apostole. Iako nisu najveće zadušnice, većina pravoslavnih hrišćana posjetit će groblja. Iznosi se žito, vino i svijeće, a grobovi se okađuju i uređuju. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje u Crnoj Gori, u poslednja 24 sata zabilježen je jedan smrtni ishod od posledica virusa korona, a registrovano je 16 novoinficiranih slučajeva, saopštio Institut za javno zdravlje. U Crnoj Gori od danas ukinuto je vremensko ograničenje rada ugostiteljskih objekata, a proširena je lista zemalja čiji državljani u Crnu Goru ulaze pod istim uslovima koji su važili prije COVID-19 epidemije. Predviđeno je novim mjerama Ministarstva zdravlja. Neću vam dozvoliti da srpski narod koji je decenijama i na silu marginalizovan u okvire društveno-političke opozicije opet gurate u isti proces, poručuje predsjednik vlade Crne Gore Zdravko Krivokapić lideru Demokratskog fronta Andreji Mandiću. Krivokapić je kazao da Mandić svojim nastupima ne optužuje njega, već svoje koalicione partnere, a da kada se već poziva na istinu, treba i da je govori. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da Beograd po pitanju rezolucije o Srebrenici koju je donio parlament u Podgorici neće donositi ishitrena rešenja, već da će sve analizirati i znati kako da zaštiti svoj narod u Crnoj Gori i regionu, ali i da odgovori vlastodržcima koji stoje iza te odluke. Izvještaj o pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini od maja 2019. do 15. juna 2021. godine biće predstavljen na posebnoj sjednici Skupštine Srbije u utorak 22. juna. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres zvanično je ponovo imenovan na tu funkciju. Njegovo imenovanje za novi petogodišnji mandat potvrdila je Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Njemačka kancelarka Angela Merkel i predsjednik Francuske Emmanuel Macron pozvali su danas na oprez radi sprečavanja širenja delta soja virusa korona, zbog kojeg je Velika Britanija odložila planirano ublažavanje ograničenja u Engleskoj. Srpski nacionalni savjet Crne Gore i Srpski informativno-kulturni centar Sveti Sava nastavljaju sa organizovanjem akademskih tribina. Sinoć je u Srpskoj kući u Podgorici na temu autopoetička mimoilaženja govorio književnik Radomir Uljarević. Osim njega, na tribini su govorili Budimir Dubak, Bećir Vuković i Predrag Baćko Milačić. Vrijeme u Crnoj Gori danas pretežno sunčano i toplo. Poslije podne u kontinentalnim predjelima uz promjenjivu oblačnost, ponegdje se očekuje kiša ili pljusak i grmljavina. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha od 24 do 35 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su ovo vijesti Srpske televizije. Ove i ostale informacije možete pročitati na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnji. Vijesti Srpske radiotelevizije.